بسم الله الرحمن الرحيم. U Siriji se vodi genocid spram sirijskog naroda. Dakle, režim ubija svoj vlastiti narod. Sirijski režim je jedan od najpoganijih režima na dunjalu. To je režim kada smo mi išli na hač, kada sam prvi godin išao na hač 1996. godine, taj nas je režim na granici držao 13 sati. Nije nam dopustio da pređemo granicu zbog toga što smo muslimani, zbog toga što smo bošnjaci i zbog toga što idemo na hač. Taj režim stavio na stranu četnika kada su nas ubijali. Taj režim danas ubija i žene i djecu kao četnici što su ubijali. Ono što šebiha radi tamo, to ni četnici, vjerujte, nisu radili. Siluju žene, ubijaju djecu, čini zaista najgore zločine. Znate zbog čega je sve počelo? Zbog toga što su ljudi tražili više prava. I ljudi izišli, demonstrirali i počeli masovno ubijati. Sad se je to pretvorilo u jedan žestoki rat, koji više nije samo lokalnog karaktera, nego se upetljali interesi cijelog dunjaluka u tu tačku svijeta. U tu tačku svijeta. Ono što mene zabrinjava, ja ne mogu sad naći, ja sam napisao ovu knjigu prije 3 godine ili 4. Knjiga nosi poslanikova sa 7 predskazanja, tema rat u Siriji, spominje se, nema veze, rat u Iraku i u Siriji. I tada sam našao ove hadise koje je poslanik sa 7 predskazao. I doslovno, znam nakon je hadis. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovještava da će belaji pred kijamet početi u Iraku. Da su počeli u Iraku. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će rat preseliti se u Siriju. U Šam, pa je preselio se rat u Siriju u Šam. Tako da Allah najbolje zna, ovo su zadnji izdisaj dunjaluka. I mene je zaista strah ove situacije. Mene je strah globalnog trećeg svjetskog rata koji vrlo lako može planiti. Dakle, počelo je od bezazlenog, uvjetno rečeno, sada su tu upleteni svi interesi cijelog dunjaluka. Amerike, koja svakog trenutka hoće po demek da napadne, Rusije, koja tu ima zadnju svoju bazu na dunjaluku, odsvukle su ih potisli. Samo tu još imaju bazu. Pa naše ovdje bratske Turske, pa arapskih zemalja, tu se više toliko upropasti da više čovjek ne može da skonta koji su naši interesi, šta je to. Ono što ja savjetujem i sebi vama, jesu 3 stvari. U vezi Sirije, činite im dovu. Činite im dovu da Allah Đelešanuhu onog zločinca kazni i ponizi još na ovom svijetu. Da ponizi tu vojsku koja ubija vlastiti narod. Činite im dovu da se ujedine, braćo. Sada oni koji su kao opozicija i koji su počeli ratovati protiv nasilnika, sada su, nažalost, već počeli ratovati jedni protiv drugi. Ubijaju jedni drugi. Već se nekoliko demek Emirata napravilo, imaju različite vojske i počeli ubijati jedni drugi. Ima nacionalna fronta Sirije, imaju neki drugi i počeli jedni drugi ubijati. Da li vas sačuvati? Dakle, treba im činiti dobu za jedinstvo, da budu jedinstveni. Ako budu jedinstveni, on će ga i žalba porazni. Druga stvar koju možemo činiti za njih, jeste da im pošaljimo pomoć, ide iz zima, da im pošaljimo namirnice, da im pošaljimo čebat, da im pošaljimo nešto, one izbjeglice tamo što su u Turskoj, da se one obuku, da se nahrane. I treća stvar koju možemo učiniti jeste da ojačamo naše redove. Tako ćemo im najbolje pomoći. Kako? Nemojte dozvoliti sutra da nas dušman tako pocijepka. Postoji plan da se naš bošnjački narod rascijepa. Kada su milioni nešto Bošnjaka protjerali iz Bosne, znate kako su ih slali gore u Evropsku uniju? Po par porodica u gradu. Nisu ih koncentrali u jednom gradu. Nego namjerno ih raseljavali da se što više raseli i da se u stvari asimiliraju. Dakle, mi možemo pomoć na taj način što ćemo mi biti kako treba. I to je, Allah najbolje zna, najvrednija pomoć. Ono što sam malo pregovorio, da mi budemo pravi istinski muslimani ovdje gdje se nalazimo. Da naše porodice budu islamske i muslimanske. Kad se pokaže u njegovu porodicu, tvoju porodicu, moju porodicu, da se kaže, e, mašallah, ta je porodica primjer. Ta je porodica hajiru. Ta porodica klanja.
U toj porodici se uči Kur'an, ta porodica ide u džamiju i tako da. Dakle, to je po meni najbolja pomoć. A Allah je u šanu u meni.